Ruski predsjednik Vladimir Putin naredio je oružanim snagama da izvedu specijalnu operaciju u Donbasu. Usmjerene na odbranu naroda u Donjecku i Lugansku, javljaju ruski mediji. Okolnosti zahtijevaju od nas da preduzmemo odlučna i hitna dejstva. Narodne republike Donbasa obratile su se Rusiji sa zahtjevom za pomoć. S tim u vezi, u skladu sa članom 51 deo 7 Povelje Ujedinjenih nacija uz odobrenje Savjeta Federacije i u skladu sa sporazumima o prijateljstvu i uzajamnoj pomoći sa Donjeckom i Luganskom narodnom republikom, koje je ratifikovala Savezna skupština, doneo sam odluku o sprovođenju specijalne vojne operacije, dodao je Putin, a prenosi Sputnik. Ukrajinska vojna infrastruktura, protivvazdušna odbrana, vojni aerodromi i letilice, kao i vojska, gađani su visoko preciznim oružjem, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Ratno stanje u Ukrajini, Ukrajinsko ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je u toku napad krstarećim i balističkim projektilima. Ukrajinski mediji javljaju da se eksplozije čuju u Kijevu, Odezi, Krematorsku, kao i na kijevskom aerodromu na kojem je u toku evakuacija. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski obratio se naciji neposredno posle početka ruske vojne akcije, navodeći da ciljevi napada do sada su bili vojna infrastruktura i granične jedinice.